Zoran Rašković je rođen u Rijeci, Republika Hrvatska, 78. godine, gdje sam zbog onih dešavanja 90-ih prvi put postao izbjeglica i vratio se u očevo selo, u Peć. I onda sam živeo u Peći. Tu sam se školovao, tu sam radio, tu sam ratovao. I onda sam opet postao izbjeglica, sada sam u Srbiji. A danas sam u Srbiji, a lice bez državljanstva, bez lične karte, bez... Danas sam apatrid u svojoj zemlji. Mimo toga sam svedok u ubistvima preko 200 Albanaca, računajući ženu i djece i djecu. Progona oko 10.000 ljudi. Zašto nas bi? Zašto nas bi? Zašto nas bi? Kur Miloševići i Erdine pushtet në Kosovë në fillim të 90-ave, Rashkoviqi kishte 17 vjet. Ai përshkruan se çka e shtyri të bëhet paramilitar dhe pranon një gjë që është ditur në Kosovë, që serbët, shqiptarët i konsideronin qytetar të rendit të dytë. Ti bolje od mene znaš da ste bili građani drugog reda. Vi ste bili Šiptari. To je zadnjih 10 godina pred rat. Je li išla tenzija? Znaš kako su se stvari dešavale? Dakle, i znaš kakav je patriotizam vladao tamo s moje strane? Ja sam Srbin iz srpskog roda. I dole su svetinje moje i ispraćaju vojsku. Ja ti govorim sad sa 19 godina. Nije ista pamet danas i tad. Znaš, bili smo izmanipulisani. Mi smo bili izmanipulisani. I tada kada me majka Srbija, moja država, pozvala da ratujem, ja sam otišao. Danas kada me pre 3 godine majka Srbija pozvala da kažem istinu, ja sam izašao u srpski sud i ja pričam istinu. I u Kandošu Rashkoviqit, 14 vjet, për me marë guximin me tregu krimet e tmerrshme që i ka shkaktu, njësiti paramilitar, pjesët e cilët ishte ai vetë. Për familjet e këtyre 100 viktimave në Dugagjin, që kam prit ndo një përgjigje se qka saksisht ka ndodh me të afërmit e tyre, 14 vjetë janë shumë. Shtrohet pyetja, ku ka qenë ky dëshmitar deri tash? Ja se trenutno nalazim u jednoj teškoj situaciji, ovde u moje zemlji, baš zbog ovoga što govorim. I što imam potrebu da se čuje i da izađe iz mene, jer dosta je bilo tišine. Prošlo je 14 godina, niko o tome ne priča. Mnogi ljudi na Kosovu su čekali da čuju ovu priču sa strane nekog ko je to video i bio sa paramilitarcima. Zašto si sad odlučio to da... Nisam sad. To je bilo 2009. godine kada je srpski tužilac za ratne zločine došao. Ovo ti je istinita priča. Došao je u Zabelu, u zatvor gdje sam se nalazio. Donio je jednu fotografiju gdje je rekao da me Albanac prepoznao pod imenom Zoran Rašković kao izvršioca nekog zločina. Ja sam tražio da mi pokažu tu fotografiju. Na fotografiji nisam bio ja. Bilo je drugo lice, ali je taj komšija rekao Zoran Rašković. Slagao je. I tad su oni otkrili da ja mnogo znam o stvarima koje su se dešavale dole i tražili su od mene da sarađujem. Jedan inspektor je rekao da, i to sam odbivao 9 mjeseci, toliko je trajalo. Doneli su mi spisak albanski spisak i onog OEPS-a koji je dole, nije OEPS nego UMNIK, potraživanja 100 Srba za ratne zločine na teritoriji Peći. Tu sam video imena ljudi koji pušku nisu uzeli. Ali ajde, ne zanima me. Ono što nisam video, nije bilo imena šakala na tom spisku. Oni ljudi koji su napravili najveće zlo, psi rata, nisu bili na tom spisku. Për posu shtrisë rregullt,
Serbia ka pasur luftor të organizuar në grupe të ndryshme paramilitare, të cilët janë përkrahur nga shteti Serbisë. Mirpo, si e kanë marrë këtë përkraje pikërisht ky grupi, çakallët, dhe çka është prit prej tyre? Çakalli su psi rata, oni psi koja ima u svaku vojsku, u svaki narod. To je grupa koja radi za svoj račun. Njima ne smeta ni vera, ni nacija. Oni vrše one prljave poslove koje niko drugi neće i ne može uzeti. A zašto ste vi bili deo šakala? Ja nisam hteo da budem šakala. To je jedno bolesno vreme rata. Koj se mur ishte sidomos me 14 maj 1999, kur, si pas akt padis, çakallët vranë të paktën 44 persona dhe plashkitën shumicën e shtëpive shqiptare për të përhapur terror të fshatarët shqiptar, duke i përzën për shtëpive dhe duke i detyruar të marrin rrugën për Shqipëri. Pas sulmit, më shumë se 400 fshatar duke përfshirë gra, fëmijë dhe të moshuar, u detyruan të lëshojnë shtëpitë e tyre. Arsyeja e sulmit në fshatin Qyshk, thot prokuroria, ishte për shkak se fshati është vendlindja e Agim Çekut, ish lideri të ushtrisë lirimtare të Kosovës, tash ministër i forcave të sigurisë në Kosovë. Gjatë sulmit, shtëpia e familjes Çeku u dëgj dhe jati i tij, Hasan Çeku, u vra. Rashković përshkruan sakt se çka ka pa atë ditë në Qyshk. Isto tako, jedno 7 do 10 vozila. Sad već 30 šakala, pola 9 ujutro iz peći, rekao je mrtvi, ajde, akcija, pakujte se. Namaže se lice garom iz auspuha. Potrpa smo se u vozilo na 5 km od peći, selo sa desne strane puta ka Prištini. Ja tada nisam imao pojma o tom selu, ni zašto se ide unutra, ni da li će da bude masakra, ni da li neće, nemamo takva obavištenja. Ušlo se u selo i po već uigranom scenariju, ista priča. Samo što se već, tad je već bilo pred kraj rata, pa se neko iz šakala i opustio. Bilo je i silovanja, bilo je ružnih stvari. A razlog koji sam kasnije čuo odlaska u to selo jeste zato što je to selo tadašnjeg njihovog ratnog komandanta, a danas ministra odbrambenih snaga Kosova, gospodina Agima Čekova. I mi šakali, tečnije mrtvi još tu neko koje, smo mu zaklali i oca, i strika, i ne znam, i poveravali ih u glavu i još pride za kaznu ubili jedno 50-ak seljana. Ja znam da Agim Čeku danas, verovatno da su mu teži ovi drugih 50 seljana nego to iz njegove kuće, ali to je krst koji on nosi. Dakle, tako se ušlo u Čušku. I ako pitate sad konkretno za likvidaciju, ovo nije sud, nego ja vama pričam, propovedam, da bi me razumeli. Isto tako, 40-ak ljudi, jedan odvoji njih 10, drugi odvoji njih 10, ovaj odvoji njih 15, u prvu kuću, tu levo desno, pod prevarom da se čeka da dođe policija, da se legitimišu, ne kaže im se idete da se streljate. Uveli se u kuću i šta će tu, nijedna puška nije pucala na nas. Ne, ja teroristu nisam vidio. Niti je vidio jedan od šakala tog dana. Nego seljak u seljak. Da se zatre to što je šiptarsko. I onda, da, pobiju se tu u kući i zapale se. I to vam je Čuška u sve ostale strahote, traktore, žene, decu, trpanja, otimanja, udaranja, svakog mogućeg nečovečnog postupanja. Ali
Kao što sam rekao, tu je glavni uzrok bio gospodin Agim Čeku. Tog dana posle Čuške, tako je šakali su prošli kroz Pavljan, kasnije kroz Zahać. Naravno smo ostavili krvavi trag za sobom. Nemojte da opisujem to sad. Čuška je bila prioritet. To što smo prošli kroz još dva sela i što se pobilo desetine ljudi, to je samo nus. Nus pojava tog i takvog dana. Ludog dana. Kao što sam u sudu objašnjavao nekom od advokata odbrane. Kad su me pitali kako smo se osjećali tog dana ili kako je kad smo ušli u Zahać. Ja sam onda objasnio jednu scenu koju se sećam da jedan srpski dobrovoljac koji je nedavno došao iz Kragujevca pa se pridružio nama šakalima tu. Tad je već mrtvi počeo da prima i neproverene. On je jahao jedno magare i drao se, iha, ono, baš kao u kaubojskom filmu. Jedna totalno luda scena. I ja sam pitao ovoga do mene, šakala, s optuženičke klupe. Šta radi ovaj? Ovo je bio stariji od mene. Kaže, neka te, to on sebi daje mali odušak. Dakle, ako je ta kaubojština u Zahaću, a nakon Čuške i ubistva, pljačke od paljenja, i nakon Zahaća, silovanja, ubistva, paljenja, sad u Zahać, to sve ide od 9 do 1 popodne, to je 4 sata. Ako u Zahaću čovjek daje sebi mali odušak na taj način, kroz selo što, kao u crtanom filmu, ako je to mali odušak, zamislite kakav je bio veći. Poremeti čovjek s umom, bre, šta vam je, bre. Poremeti. Vi ste išli u Čušk zbog toga što Agim Čeku, bivši premijer Kosova, je bio iz Čuška. Zašto ne samo njegovu familiju, nego i druge familije Čuška je vaša grupa pobila? Ko je to? Ovo treba da se vidi. Ovi ljudi su išli u Čušku. Mm-hmm. Ovi ljudi su išli u Čušku. Ovo je komandant šakala, Nebojša Minić Mrtvi. On se zove Mrtvi. Zašto se on zvao Mrtvi? To mu je nadimak. Mm-hmm. Donio ga je još sa nekog ratišta od prije iz Bosne. Prekaljen. Ja jesam bio u toj grupi sa njima. Imao sam 19 godina. Vlad. Zvučat će vam čudno, ali ja sam bio ponosan što sam u toj grupi. Oni su imali veliki uticaj, ovaj čovjek imao u gradu tada. To o tome se govori u sudu. I na načelnika policije i na predsjednika opštine. Ja nisam znao što smo otišli u Čušku, ja sam tek kasnije saznao da se tu otišli. Šta ste mislili, zašto ste idete u Čušku? Mi vojnici nismo znali. Nas, koliko nas je otišlo, 30, ja mogu da se nas 25 nije znalo. Nismo imali pojma. Ali komandant, njegov zamjenik, ovi u vrhu su verovatno znali. A hijerarkija, kako je hijerarkija podržala mrtvog da nastavi na tome? Je li mu rekla bravo ili mu rekla nemoj? Ja mislim da je okrenula glavu. Gde je ovo? U kojem mjestu? Tu oko Čuške neka kuća. Jeste vi ovdje? Ovaj sam ja. Vidiš, ovaj mladi vojnik što diže 3 prsta visoko. To sam ja. I ovo je komandant. Jeste vi u ovoj slici? Ne, nisam. To je komanda šakala. Ovo isto neka fotografija. Eto, sad pazite. U Srbiji je danas izraženo pitanje da li su oni zlikovci ili heroji. Përderisa Rashković po thotë që në Serbi shtrohet pyetja se
a janë këta njerës kriminell apo heroj, për mu pyetja është se a kanë qenë njerëzit që i kanë bërë këto krime në ndikimin e drogës apo alkoholit? Ne, Gjeta jako ko znam nije bio drogirana nikad i uopšte se nisu drogirali. Nije to takva skupina koliko se radi o ljudima veteranima koji su prošli neka ratišta prije toga i imali iskustva iz Bosne, iz Hrvatske. Takav ratnik, ni pijan ni drogiran, nego u tom vremenu lud. Jel zaradio mnoge pare raditi ovo što je radio? Jeste, on se obogatio pljačkajući. Mrtvi, që në përkthimi bjen i vdekuri si e kanë quajtur, por që në të vërtete ka emrin Nebojša Minić, ka bo boll pare, për paret s'kan mujt mi apshtu jetën. Ashtu si që raportoj agjensionin ndërkomtar i lojmeve AFP, në vitin 2005, a i dyshojt të ketë vdekur prej sidës në Argentinë. On je preminuo u Argentini od side raspose. Ja mislim da ga stiglo od ozgo nešto, moje mišljenje. Znači ima Boga? Raspao se od side. A drugi? Gde su drugi ovi što su u slici? Jesu evo ovde? Ih ovde u Beogradu šetaju. Šetaju, traže me. Traže me svakodnevno. Isto imam pretnje, ali... Džeta, ja ne želim da okrivljujem nikoga. Nisam izašao da bi okrivio. Želim da pričam, da me čuju prvo moji. Moji majka i otac koji su bili dole. Oni ne znaju šta se dešava. Želim da ispričam vašem narodu, da me čuju Albanci. Da im objasnim, nisu to komšije Srbi uradili. To su radili plaćenici. Kud koji odakle je došao? Jeste vi bili plaćenici? Sakupio? Vi? Pa pljačkalo se. Kad bi se išlo, to vam znači pljačka, znate. I spaljivanje kuće i progon civila i... U mnogim mestama je ostavljeno i svedoka toga što se desilo. Kako to da su ostavljene svedoci? Ovaj čovjek. Nebojša Minić mrtvi. U Čuško je ostavio jedno dete od 16 godina. Vlad momak je bio, sećam ga se, on je preživio. I kad ga je pitao ovaj drugi koji je hteo da ga ubije, zašto ga ostavljaš u životu? Mrtvi je rekao da ima sutra neko Arnautima da priča o ovome. Da priča o tom strahu i o tome što se dešava. Tako je odgovorio. Qyshku, fatkeqësisht, nuk ishte i vetmi fshat që ju nështrua tërbimi të Nebojša Minićit, apo të vdekurit, si e përshkruan Rashkoviqi. Në mëngjesin e 1 prillit 99, tenka dhe paramilitarët sërb të Çakallëve zbarkuan në Ljubenic, duke i përzën njerëzit për shtëpive të tyre, duke i plaçkitur këto shtëpi, e pastaj duke ju ashti flokën. Shumica e grave dhe fëmive u detyruan të ikin në malin në drejtim të kufirit me Shqipri. E sa për meshkujt e Katundit, ata i grumbulluan në qendër të fshatit dhe i pushkatuan, hiq më pak se 66 prej tyre. Ljubenice, to janë strašan masakar. Masakar. On se desio 6. ili 7. dan od bombardovanja, po izbijanju rata. 8 sati ujutro. Lep dan. Baš je dan bio lep, ja pamtim taj lep dan. Pamtim neke čudne stvari. I krene da se tera taj narod. To prost narod, seljak bre, sirotinja. Ko što sam rekao, seljak je seljak. Šta ima veze što je Arnaut bre, seljak je seljak i u Šumadiji i na Kosmetu i u Bosni i u Slavoniji i u Požegi, gde god hoćete. I tako se to istera iz kuća, one kolone, oni šta će ko ovce na klanje, nema pogubljeno, što ne zna, zastrašeno. Pitala me sudija jednom, da li sam ja učestvovao u progonu, zastrašivanju i Albanaca. Ja sam joj odgovorio, sama činjenica
da sam bio tu gde jesam u uniformi, naoružan i takav, znači da jesam. I onda se to sakupilo i to sam rekao i u sudu, Bogu hvala, deca i žene se nisu dirali, Bogu hvala. Ali to sve što je bilo muško, tu je ispod džamije neko rašu, neki otvoreni deo, tu su se oni gomilali, ja stvarno nisam znao, a i većina nas, to je šesti dan rata, ipak do pre šest dana normalno je u gradu da će biti ubistva. Nego je bilo da se sakupe, zašto, nemam pojma. I stavili su ih dole, na to zaokružili ih i setit će se ti Šiptari, ako je neko preteko iz Ljubenića, imali su jednog tog starijeg, da li je bio plemenski starešina, seoski, izašao je čovjek sa čulafom, imao je onaj... Izašao je, rekao, što upadate ovde kao kriminalci, kao razbojnici. Izašao je ispred njih stotinu. Mi nikada nismo pravili problem srpskoj državi. Nikada ovde policija nije imala problem. I priča ta starina. I nije završio i mrtvi ga onako... I onda podiže glavu i nastavi. Pridružile su mu se još tri cevi. Nas 30, pucale su tri cevi. Plus jedna. Ta jedna je od momka čije sam ime odbio da kažem i čije ime nikada nisam rekao. Zato što je momak bio mojih godina i zato što me mrtvi uperio pištolju u glavu, pucaj pičko jedna malena, jebem te usta. A sam rekao sudi da je meni uperio pištolj, ja pucaj. To me o čemu svedočim. To da je ubijeno 80 seljana, nisam video puške na nas da je opaljeno. Niste videli? Nije bilo puške. Pokupljeni su seljaci, pobijeni su. Zašto u Ljubenić? Zašto, pitaš me, zašto, zašto? Ludilo, bre. Ludilo vremena, ludilo rata, totalni poremećaj. Dođe vreme kad budale progovore. Pametni ućute, a fukara se obogati. Ko može da objasni? Ajde objasni. Objasni ti meni. Zašto? Kur me nimine që në të tetë Rashkovici e përfundon shkollën e mesme, a i njës shërbimin ushtarak që në atë kohë ishte i obligueshëm. Shërbimin ushtarak Rashkovici e kryen si roje e Vladimir Lazarevicit, që në atë kohë ishte shef i gardës së Prishtinës në armatën Jugoslave. Në ndërkohë, Tribunali i Hagës e ka dënuar Lazarevicin me 15 vjet burg për krimet e luftës së shkaktuara në 1999. Lufta në mes të UÇK-s dhe forcave serbe kishte filluar më në kohën kur Rashkovici e kryente shërbimin ushtarak. Dhe gjatë kësaj kohe Rashkovici pretendon se ka pas skena shqetësuese të 22 civilve serb që u gjetën të vrarë më 27 gusht 98 në Kleçk dhe atë shtatorit 98, ku mëse 8 vetë ishin gjetur të vrarë në liçenin e Radonjićit në Dugagjin. Kao što sam gledo i Kleçku, šta ste videli? I Glođanski kanal. Šta ste videli u Glođanski kanal? U Glođanski kanal to je bilo 98. godine. Otišao sam sa mojim generalima Lazarevićem i Pavkovićem. Oni su u Hagu sada. Bio sam im lično obezbeđenje. Bilo je jedno 20 srpskih civila, tu pokupljenih seljana, Srba. I bili su streljani sa tog kanala i pali su tu rečicu, kanal. I ono što mi je ostalo, kako jedna žena, majka, 45-50 godina, u nošnju, ono, seljanka, kako je pala, pa joj je ovaj trup bio u vodu, a noge su bile na polju. Na noge su se već oni crvi dohvatili, a telo je ostalo gore pod vodom, gledalo me. To sam vidio. I mnogo leševa, jednih i drugih na Kosovu. I u stanju raspadanja,
i sveže i svakakve. 98. i 99. godine bio sam, vidio sam i vaše neke stvari, vidio sam zlo. Mora da se priča o ovakvim stvarima. Kakav amanet ostavljamo generacijama iza nas. Ova priča sa vama, sa Albancima, je moja molitva za vaše mrtve. Šta onda ako je molitva? Šta kažeš ljudima u Lubeniću koji su im mrtvi, koje kažeš da si ih i video, ostali nesahranjeni po 3 dana? Kako je ispalo da su se našli u Batajnicu? Džeta, ušla je fukara u selo. Nisu ušli ni ljudi, ni vojnici. Fukara. Nismo znali da će da pobiju, da će da krene da strelja dok nije streljan. Sve ih je streljan. Zašto ih je ostavio? Zato što ga nije bilo briga. Zato što niko nije smeo da mu se suprotstavi u gradu. Ali neko se mu suprotstavio u neko mesto gde bilo je jedan paramilitarac koji se zvao Kastratović. Jeste. Kaži mi o njegovom. Velika je, eto, to da čuje. Da čuje. Šta se desilo sa paramilitarcem Kastratović koji je hteo da se ne ubiju neko civile? Zašto je to? Prošlo je 10 godina tog događaja, a ja sam se sećao jedne stvari u Zahaću, kada je ovaj čovjek mrtvi psovao nakon tog događaja, tog Kastratovića, rečima, strašne reči, strašne psovke, psuje mu majku i kaže ista su govna. Oni Kastrati, a on Kastratović. Zato što je taj vojnik Kastratović, on je iz Goraždevca, stao je ispred cele porodice, ove naredio da se streljaju, baš ko što se streljalo 20 familija. Stajao je ispred Kastrati porodice. Tako je, i samo preko njega živog, znači zašto? Svojim telom. On je bio iz zato što je sela. Osjetio da to nije zaštitio je cijelu porodicu. Ja sam se toga setio. O tome se ne pričao u sudu. Ali sam ja ispričao taj događaj i stvarno je došla žena od Kastratija iz Zahaća i posvedočila da bilo je i takvih primjera. Në Zahaq, ku një familje modhe Kastratve jeton folë këti paramilitari sërb me emrin Kastratović, që kishte vendosur të imbronte për shkak se konsideroi se vinte nga i njëti fis, e konfirmuan që kjo me të vërtet ka ndodhur. Por, a thu, si flan një njeri që i ka po gjithë këto të mere. Mirno spava, ali me bole sečanja. Bole me stvari koje sam video. Nek što u meni traži da pričam ovo. Edhe, qka po pre Trashkovići pre Shqiptarve? Mos pre që ata kanë me harru qka kanë ndodhë? Znam da ne možete da zaboravite. Ne može da se zaboravi. Ali možda možete da nađete razumevanje. Da oprostite toliko da mogu i ja da odem u crkvu. I dolje je moja zemlja. Imaš zemlju na Kosovu? Naravno. Blizu Peća? Tako je. Moja zemlja i... Vi ste iz Hrvatske, kako to da imate... Vi ste pa otac mi je tu, deda, pradeda. 250 godina smo na jednom groblju. Stara porodica. I vi bi želili da se vratite? Da se vratite na Kosovo. Želi biste? Ja bih za početak, Džeta, hteo da pričam o ovim stvarima. Ja kad vas slušam, pomislim na moju prijateljicu iz Zahaća, moju dobru prijateljicu iz Zahaća, koja je izgubila majku. I opet hoću da znam o tih akcija koje je bilo paramilitarca. Ona mi je pričala o tome. Kako je bilo taj napad. Šta bi vi njom rekli? Šta bi rekli toj devojci, moje prijateljice Zahaća? A šta da je kažem? Mm-hmm. A šta mogu da je kažem? Šta da kažem? Izvini. Žao mi. Šta da kažem, a njoj da bude lakše? Zato sam rekao, ne bih ni pričao sa
ja bi zapalio sveću. Gde? Na svako mesto gde sam ja bio. Gde je učinjen zločin nad albanskim narodom. Ali i ispred Pande. Gde je učinjen zločin nad mojim narodom. I 14 godina je prošlo. Treba da živim. Znaš da mi prete. Znaš da sam ugražen. Znaš da je totalno ludilo ovo što govorim. I uopšte u srpskom sudu. Ali to je moja istina. To su moje oči vidjele, to sam ja osjetio. I to mora da prestane. E ka ljumja nuk mundet me uđbo. Po përveçë një dëshmitar si Rashkovici ka vendos haptas me folë për këto vrasje para publikut në Kosovë e Serbi, a munde njerëzi si aj me kontribu me i gjithë trupat e njerëzi që mungojnë sot e kësaj dite e që paraqesin lëngim të vazhdueshëm për qindra familje shqiptare në Kosovë. Možda te porodice bi hteli od vas da mu pomognete da nađe, da nađu sva tela. Jel vi možete da pomoćete da se to nađu? Jel možete to uraditi za nje? Evo, dajem sve od sebe. Jeste vi pomogli da se nađe tela u Batajnici? Ne mogu o tome da govorim. Dajem sve od sebe. Sama činjenica da pričam i hoću da govorim i dalje i bez obzira koliko će tvom narodu biti teško ovo da sluša. Edhe pse Zoran Rašković nuk ishte i gatshëm me folë për të pagjeturit, mua më interesoj me ditë se cili ishte roli ti në pastrimin etnik të PE-s që pasoj me njëherë pas bombardimeve të NATO-s. Opet se vraćam na ono prvih 6 dana rata gde ne znam da li sam to shvatio tad, ni danas ne shvatam. Zamislite grad, normalan grad, grad živi. Pijaca radi, škole, zdravstvo, sve funkcije. Jeste tenzija, jeste, to traje već, ali ne ubija se niko za Boga. To je Breženik, deo grada Peći, kao što je ovdje deo grada Dedinje. Mešano naseljen, ima dosta Srba, ima i Albanaca. Moja baba živi u toj ulici, moja majka je tu rođena, tu imamo kuću. Ja sam tu tada ušao sa fantomkom. Jer smo svi nosili fantomke. Ne daj Bože. Ne daj Bože. Neko je naredio da se to očisti. I opet, juče sam vam rekao, kako vama da objasnim? Kako? Jedino ako ste gledali Schindlerovu listu ili Pijanistu. Pa mi to pada na pamet, onaj varšavski geto. Znate, kad uđe pa rokneš ako ti se rokne. Ako ti se ne roka, ne rokaš. U Breženik su ušli šakali, ali je najmanje bilo šakala. Ušlo je 100 ljudi pod fantomkama, šakala je možda bilo 10-15. Svih 100 su radili svoj posao. Breženik je zapaljen, čini mi se da je ostalo iza nas oko 50-100 mrtvih. U stvari zapali im se kuća dok još i ne spakuju se. To je ta kolona koja počinje, ta džinovska kolona, usporena, prašnjava, otužna. Afua, a i brendër gjegja sërbet e PE-s për kolonat e pa fundme të shqiptarve që u dëbuan nga ushtria sërbe dhe u detyruan të ikin për Shqipri. Danas imam Facebook. Javila mi se jedna drugarica iz Peći. Super drugarica, živjeli smo zajedno u zgradi. Htjela je da se vidi sa mnom i vidjeli smo se tu u žarku. Izašli smo na piće i naravno da smo dotakli tu temu. Ona je meni rekla šapatom. I posle 15 godina šapatom. Kaže, mene i dan danas sramota od te kolone. Valjda je vidjela neku drugaricu svoju ili tako nešto, gdje je okrenula glavu. Dan danas se stidi toga. Ja onako, teško je to izgovorila.
ali je meni dala neverovatnu snagu. Potvrdila mi ono što ja osjećam. I vjerujem, osjećaju mnogi. Samo jednostavno, Cosa Nostra, kodeks lopova. Niko ništa nije video, niko ništa nije čuo, o tome se ne priča. I često se zapitam ja sam sa sobom, jer se to drugi niko to i ne pita. Zašto danas u Peći, u tom mom gradu, živi 7 Srba? Samo 7 Srba. Ako imamo u vidu činjenicu da nas Šiptar puškom nije istero. Niko od nas tada koji smo napustili grad nije video naoružanog Šiptara. I posle 15 godina samo 7 Pećanaca živi danas u gradu. Od nekad, a nekad ih je bilo 30.000. Ja znam zašto je to tako danas. Ima više razloga. Prvi je što Šiptari, valjda povređeni ili u želji da ne vide više komšije za koje su ubeđeni da su im oni zlo napravili, su stavili na spisak potraživanja ljude koji stvarno nisu zločin uradili, koji su ih i branili na neki način. A drugi razlog je taj što su ti Pećanci, moji Pećanci, što su danima gledali onu kolona izbjeglica njihovih žena, dece, cegera, pognutih. To je danima išlo ko prašnjav crv je vijogalo onim putem Peć Dečani, kako su morali da napuste. I to su jako teške scene, jer su išli i bez vode, peške, vređani. To je zato što Pećanci, iako nisu vršili zločine, gledali su, siguran sam da su vidjeli leševe pored puta u njihovom gradu šiptarskih civila, dok ih ona komunalna policija ne bi pokupila. Ili su vidjeli silovanu ženu kako baulja ulicu. A gotovo svi su vidjeli pljačku, jednu ogromnu pljačku šiptarske imovine. I valjda je to razlog što danas, nakon 15 godina, samo 7 Pećanaca živi u tom gradu. Niko ne smije da se vrati. Jer niko nije rekao do sada ovo što sam ja rekao. To je istina. Prčudi, pas džetka sajček andod, Zoran Rašković, pomendan me u kthyn Kosov. Vi morate da shvatite srpski mentalitet. I Kosmet je isto naša zemlja, Džeta. Jeste, osvojili ste ga. I vaš narod, vi ste većina. Izborili ste ga na jedan težak način. To je istina. Ali ja ću uvijek da osjećam pravo na svoju zemlju. Je li još misliš, posle toga što pričaš da se desio, da još imaš pravo na Kosovo? Dekad se desilo, dole na Kosmetu ili sad u mom slučaju i ovdje u Srbiji, kada sam istupio da javno govorim o tim stvarima. Tako da je meni jednako i ovdje u Srbiji i na Kosovu. I kad već moram da biram, onda je bolje da poginem od vas nego ovdje od nekih od ovih ljudi koji su slobodni, koji šetaju gradom. Eto tako. Znači, a i vuče me. Vuče me. To je isto moja zemlja. Iako su vaši zakoni, vaš narodi. Jel bi primio da se više ne zove Kosmet, nego zove se Kosovo? Nek se zove kako god ko hoće.
ali da se ne gađamo, da ne širimo ovu mržnju i ovaj mrak 14 godina. Neka zove kako kome volja. Samo da se ovake stvari više ne dese. Mogu da te pitam još, jel bi učio albanski? I sa moje strane i sa vaše strane. Jel bi učio albanski? Naravno da bi. Čak zato što je jedan od najtežih jezika i što je takav, rado bih učio albanski. Bi, Bogom je. Vrlo rado. A i znao sam ga sad baš što ne govorim dugo godina, pa se izgubi to. Zašto da ne? Zoran Rašković, hvala ti za intervju za Život na Kosovu. Džeta, hvala tebi. Ti si odgovor na moje molitve. Da će neko da čuje ovo je moje izvinjenje vašim mrtvima, vašim žrtvama, koje nisam ja ubio, ali sam gledao. Osjećam se, to nije bilo u redu. Në vitin 2010, prokurori sërbi krimeve të luftës ngriti akt akuz kundër 13 paramilitarve me emrin. Toplica Miladinović, Srećko Popović, Slaviša Kastratović, Boban Bogićević, Radoslav Brnović, Vidoje Koričanin, Veljko Koričanin, Abdullah Sokić, Milojko Nikolić, Siniša Mišić, Zoran Obradović, Dejan Bulatović dhe Ranko Momić, që si pas akt akuzës janë përgjegjës për vrasjen e më shumë se 100 shqiptarve në Zahaq, Pavlan, Ljubenic dhe Qyshk në vitin 1999. Gjatë gjykimit, Rashkoviqi identifikoi shumicën e të dyshuarve si shkaktar të drejt për drejt të masakrave. Të gjithë, përveç Toplica Miladinovićit, që ishte komandant i ushtrisë Jugoslave, akuzohen se kanë qenë pjesë e grupit paramilitar të quajtur Çakallët. Më 20 shkurt të këtij viti, dëshmitarët Saliuka dhe Gjoka Rashi dëshmuan se si paramilitarët i aplaçkitën dhe ndezën shtëpinë e tyre në Zahaq. Në muajin e fundit dëshmoi edhe dëshmitarja tjetër shqiptare, e cila e identifikoi njërin prej këtyre paramilitarëve si dhunuesi i saj në Pavlan në vitin 1999. Miniqi, apo mërtvi si e kishte pseudonimin, nuk u përball kur me akuzat penale, sepse u raportua që ka vdekur nga sida në Argentinë në vitin 2005. Ai besohet se kishte lidhje të ngushta me policinë sërbe dhe zyrtarët e lartë sërb. Hierarkia komanduese e njësisë Çakallët mbetet ende çështje e hapur nga se shumica antarëve të saj pohuan gjatë gjykimit që ata ishin antarë të ushtrisë së rregullt e jo të grupit paramilitar dhe u deklaruan të pafajshëm. Pas në shkrimit të marveshjes së Kumanovës me 9 qershor 99 që i dha fund luftës në Kosovë, Rashkoviqi u aratis në Serbi. Pas kësaj, ai u bë pjesë e disa bandave kriminale dhe u dënua me 12 vjet burgim për plaçkitjen e një banke. Gjatë gjyqit, ai pati kërcënime të hapura nga ish shokët e luftës. Sot ai thotë se është pashtet, sepse nuk ka dokumente zyrtare identiteti. Ka dorëzuar një kërkesë për lejen njoftimi 2 vjet më parë, kur ai e fundit i kishte skaduar, por autoritetet refuzojnë t'ja japin. Gjykimi në Serbi është afër përfundimit.